Meho Kodrović nije selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, a Kormilo Zmajeva napušta nakon samo 50-ak dana. Kodro je na mjesto selektora došao početkom prethodnog mjeseca, iako se činio kao dugoročno rješenje, jer barem tako su ga najavili predsjednik Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Vico Zeljković i direktor Zvjezdan Misimović, Zmajeve je vodio samo na dvije utakmice i nakon poraza od Islanda odlučeno je da neće više iz klupe voditi naš nacionalni tim. Zanimljivo, Kodro je i u drugom mandatu samo na dvije utakmice vodio Zmajeve, kao što je to bio slučaj i u prvom 2008. godine. Nakon utakmice sa Islandom sam se dotakao njegovog prvog mandata, tadašnja kao i današnja situacija u Nogometnom fudbalskom savezu i činjenica da se malo toga nažalost promijenilo. Ni danas ne shvaćam zašto je Kodro sebi dopustio povratak na mjesto zločina i zbog te činjenice, iako mislim da je nepravedno otjeran, mi ga nije žao. Znao je gdje se vraća, veoma je dobro to znao. Ne znam šta je očekivao, ali de facto je sebi dozvolio novo poniženje. Nažalost, uče u historiju našeg fudbala kao jedan od, ako ne i ne naj neuspješnih selektora koji je za dva mandata upisao samo 4 utakmice, od toga jednu pobjedu i to sa minimalnim rezultatom protiv jedne od najlošijih reprezentacija svijeta ekipe Lihtenštajna. Kodro je nakon otkaza 2008. godine uspio da se vrati trenerskom poslu i napravio je nekoliko finih izleta, pogotovo u švicarskom fudbalu, gdje je sa velikim uspjehom jedan period vodio ekipe Servet i Lozanu, gdje će njegova trenerska karijera nakon još jednog neslavnog kraja sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine završiti je pitanje na koje ja nemam odgovori, nešto što ćemo morati sačekati i vidjeti. No definitivno je to da je Kodro sa ovom reprezentativnom avanturom sebi pod navodnim znacima ponovo uprljao CV i ta mrlja će se teško obrisati u skorijoj budućnosti. Također vrijedi napomenuti da je Kodro osim reprezentacije Bosne i Hercegovine u trenerskoj karijeri doživio još jednu blamažu na domaćem terenu, a to je nepravedan otkaz i ponašanje prema njemu koje je tadašnja struktura ljudi u fudbalskom klubu Sarajevo pokazala kada je vodio ovu ekipu jedan period. Ko sam ja da govorim bilo šta i gdje će i kako će Kodro graditi svoju trenersku karijeru, ali po mom skromnom mišljenju bolje da se drži što dalje od BiH fudbala, a tu možemo slobodno staviti i cijeli region. Za kraj ovog segmenta oko Kodre želio bi da spomenem i to da sam ja u više navrata kritizirao njegov pristup, njegove presice i rekao da ja ne očekujem neke prevelike promjene i da sam skeptičan u budući rad Mehe Kodre na klupi naše selekcije. Nažalost, sve ono što smo imali priliku slušati od njega je bila reciklirana priča od njegovih prethodnika i to je možda najveći žal što osjećam, činjenicu da nismo uopšte ništa novo čuli ni vidjeli da bi mogli dati neki specifičan sud za njegov rad. Ovako, ostao je samo jedan od. Kodri želim sreću u budućem radu. I dalje ostaje legenda BiH fudbala i njegova igračka karijera će ostati upisana zlatnim slovima. Ponavljam, Meho, ne znam što ti ovo sve trebalo. Znao si pravila igre, znao si s kim imaš posla, prihvatio si ta pravila, šteta i sretno. Nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine objasnio je kako je došlo do smjene Mehe Kodre i zašto je selektor Bosne i Hercegovine nakon samo dvije utakmice dobio otkaz na klupi Zmajeva, kako navode iz krovne kuće BiH fudbala. Ugovorom je definisana odredba da ako izvršni organ Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine ne usvoji izvještaj selektora, isti se jednostrano raskida. Srodno tome, Komitet za hitnost Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine je donio jednoglasnu odluku o raskidu ugovora sa današnjim selektorom A tima, stoji u saopštenju. Što bi rekli, da nije tužno, bilo bi smiješno. Bila je to još jedna farsa u režiji nesposobnog i bahatog fudbalskog saveza naše zemlje koji je tako samo nastavio praksu blaćenja kako nas navijača, tako i svih fudbalskih uposlenika. Očigledno u našem savezu ne mare za svoj ugled ni za svoj obraz. Gospodo, ako vas uopšte mogu tako nazvati, preuzmite napokon odgovornost za svoja nedjela, za svoju blamažu i svoj neuspjeh.
Priznajte da ne znate raditi svoj posao, da ste ukaljali i onako loš ugled našeg fudbala i podnesite ostavke. Dosta vas je više. Iako ste očigledno privatizirali reprezentaciju Bosne i Hercegovine, ovo nije vaša prčija. Zapamtite da nikome nije do zore gorjela. Kao šlag na tortu cijele ove blamaže pojavile su informacije na sport klubu da će novi selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine biti proslavljeni srbijanski fudbaler Savo Milošević, inače rodom iz Bijeljine. I dalje nema zvaničnih informacija o Miloševiću, a nijedan bosansko-hercegovački portal, kako sam ja upratio, nije potvrdio ovu informaciju, osim toga da je Milošević jedan od kandidata. Pa čak i neki portali, možemo tu spomenuti, iz manjeg BiH entiteta koji su do sada znali da ponešta i u bodu. O Miloševiću neću puno trošiti vremena dok ne bude eventualno zvanično, ali samo ću reći to da će u slučaju njegovog angažmana Vico Zeljković, predsjednik našeg fudbalskog saveza sa svojim trenutnim uposlenicima i zvanično zakucati posljednji ekser u kovčeg BiH fudbala. Prijatelji moji, vi što slušate ovo, vi što pratite Igraj lopte i što ste dio ovoga kanala, pitaću vas samo jedna stvar, a to je dokle ćemo mi sve ovo trpiti i kako ćemo mi na sve ovo reagovati. Sa ili bez Save Miloševića, ovo je definitivno novo dno dna BiH fudbala. Promjene su neminovne, otkazi su neminovni, moramo vratiti reprezentaciju naše jedne jedine iz ruku grobara BiH fudbala.